nije kasno da zatražite pomoć. Niste sami. Život bez droge je moguć, a najbolji primjer za to su ovi ljudi, članovi organizacije Izlazak. Svi naši ljudi koji rade u ovoj organizaciji, znači bukvalno svi smo bivši zavisnici, oni ljudi koji su prošli kroz problematiku zavisnosti i danas dugo godina ne žive u zavisnosti, su oženjeni, imaju decu, neki drugi rade ovdje kod nas, tako da svi naši članovi su bili nekada zavisnici. Udruženje Izlazak je hrišćansko dobrotvorno udruženje. Organizacija koja se bavi problematikom droga, zloupotrebe droga i aktivno učestvujemo u borbi protiv svih vrsta zavisnosti. Inače, postojimo od 2009. U sklopu onoga što radimo je motivacija ljudi da idu na lečenje, savjetovanje i ujedno i resocijalizacija kada se vraćaju sa lečenja. Misija udruženja Izlazak je da se kroz programe osnaživanja i podrške zavisnicima, oporavljenim zavisnicima, njihovim porodicama i beskućnicima pruži pomoć u socijalnom prilagođavanju. Znači, kroz tu resocijalizaciju imamo praktičnu resocijalizaciju jer smo oformili ovaj socijalno preduzetništvo. U sklopu socijalnog preduzetništva radimo transporte, imamo prodavnicu polovnog nameštaja, čišćenja i sve ostalo. Na broj 0800 104 100 možete se besplatno i anonimno posavetovati. Brenovac statistički jedan na određenom broju stanovnika ima najviše registrovanih zavisnika. Tako da mi smo ovdje već 3 godine sa tom idejom da nešto konkretno uradimo za ovaj grad. Tako da nismo slučajno i nismo samo jedna prodavnica polovnog nameštaja, nego smo organizacija koja aktivno učestvuje u borbi protiv narkomanije. Ovaj projekat realizuje se u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji.